1. april u Crnoj Gori nije protekao u znaku zabave zbog prijetnji koje su stigle na adrese vlade MUP-a glavnog grada u kojima piše da iza upozorenja, navodno, stoji ruska organizacija Muška država kojom rukovodi ekstremista Vladislav Poznjakov. Naime, u poruci su iznijeti zahtjevi promjena vlasti u Crnoj Gori rukovodstva Agencije za nacionalnu bezbjednost, a potom i upozorenje ukoliko se ne ispune zahtjevi. Dići ćemo škole u vazduh. Uprava policije saopštila je da pokušava da otkrije ko je sa inostranih servera slao prijeteće poruke. No, beogradski advokat Božo Prelević kaže da ne vidi ove poruke kao stvarnu bezbjednosnu prijetnju. Uglavnom, ta vrsta prijetnji je anonimna, da se ne bi otkrilo i da se takvi ljudi ne bi procesuirali. Kada to je, onda vi direktno izazovete mržnju, animozitet prema toj grupi. Dakle, ovdje koji slici Crne Gore pokuši da se na neki način izazove animozitet prema onim političkim grupacijama u Crnoj Gori koje zagovaraju nekakve bliže Rusijom i srpskim strankama. Prelević vjeruje da su posrijedi politička prepucavanja. Pa ja ne mislim da je to na bilo koji način opasno po javni život Crne Gore ili decu i njihove roditelje, ali voleo bih da znam da li je crnogorska diplomatija preduzela neke korake preko policije Rusije da zatraži, da vidi ko stoji iza te grupe, obzirom da je to potpisano, odnosno ko je otvorio nalog za taj mail, ko stoji iza tog maila. Predsjednik Odbora za bezbjednost i odbranu Milan Knežević saopštio je da zbog dojava o bombama u crnogorskim gradovima hitno treba zakazati sjednicu tog skupštinskog tijela. Poslanik DPS-a Predrag Bošković saopštio je da su aktuelni događaji posljedica rasula u sektoru bezbjednosti te da je dominantna odgovornost na Agenciji za nacionalnu bezbjednost i direktoru Dejanu Vukšiću. A iz AMB-a poručuju da znaju ko je modus operandi, kao i da su po ovom pitanju preduzeli sve što je bilo neophodno. Prebacuju lopticu na politički teren. Žalimo što iste ciljeve imaju i adrese sa kojih stižu navedene prijetnje, kao i pojedine adrese u Crnoj Gori kojima je svaka druga riječ koju izgovore patriotizam. I jedni i drugi traže smjenu menadžmenta AMB-a, pa je više nego očigledno da su i jedni i drugi sinhronizovano nezadovoljni radom agencije. Jedni koji prijavljuju da su postavili bombe u naše škole te izazivaju paniku čak i među našom najvažnijom i najvrijednijom populacijom, a drugi koji u javnost također plasiraju medijske bombe o navodnoj nesposobnosti i rasulu bezbjednosnog sektora. Iz agencije poručuju da cilj jednih i drugih jeste izazivanje nepovjerenja u bezbjednosni sektor te stvaranja panike i nestabilnosti među građanima Crne Gore. Učinit ćemo i činimo sve što je u našoj moći da jedni odgovaraju za lažno prijavljivanje te terorističke prijetnje koje kao jedan od ciljeva imaju i izazivanje panike, a da drugi odgovaraju upravo za izazivanje panike i nereda. Na rasulu bezbjednosnog sektora vrijedno rade oni koji na rasulo pozivaju, nadajući se da će laž na kraju postati istina te da će omogućiti svojim nalogodavcima da preuzmu kontrolu nad agencijom, a da im za uzvrat, između ostalog, nelegalni poslovi kojima se trenutno jako otežano bave zbog aktivnosti agencije, teku neometano. Dok nadležni prebacuju odgovornost jedni na druge, zanimalo nas je da li građani strahuju, odnosno da li imaju povjerenje u bezbjednosni sektor. Apsolutno ne. Što se bezbednostnog sektora tiče, nemam komentar po tom pitanju, a ovo se moglo i očekivati. Katastrofa. Udarili su na djecu, ne znam kakav je ovo način, ovo treba odmah uhapsiti. Što se tiče bombi, to ne vjerujem, niti me to uzbuđava, skroz je to opušteno po toga što mislim da oni foliraju, a također me ni naš bezbednosni sektor ne uzbuđava od toga što ne radi ništa, naravno. Premijer Zdravko Krivokapić poručio je građanima da su prijetnje upućene na više zvaničnih adresa, a u kojima se prijeti dizanjem škola u vazduh, smišljena aktivnost da stvara paniku, te zamolio da ne podliježu takvim informacijama. Istakao je da ima određena saznanja, te da će javnost biti upoznata blagovremeno.